Na stazi u Vodicama održan je 6. kup Crne Gore u planinskom biciklizmu. O ovom takmičenju razgovarali smo sa Radivojem Ćalasanom, predsjednikom biciklističkog kluba Rudar. Pa danas ova trka ovo je 6. kup Crne Gore, pokrovitelj je opština Pljevlja i Biciklistički savez, a organizator je Biciklistički klub Rudar. Prijavilo se 33 takmičara u 6 kategorija. Vrijeme nas je poslužilo, lijepo je vrijeme, trka protiče odlično i mislim da će sve biti u najboljem redu. Takmičenju je prisustvovao i Branko Hajduković, predsjednik Biciklističkog saveza Crne Gore. Pa ovo je cross country, to je u onom izvornom prevodu trka u prirodi. Vozi se olimpijski krug koji je dužine od 5 do 9 km. To je, dakle, zavisi od kategorije. Ako je starija kategorija, ona vozi daleko veći broj krugova, mlađe kategorije kao što su pioniri, oni voze jedan krug, evo na ovoj trci će voziti pioniri jedan krug, hobi B će voziti također jedan krug, hobi sport će voziti 2 kruga, kadeti će voziti 3 kruga, juniori će voziti 5 krugova, mastersi 4 kruga i zajedno će voziti trku elite i anderi, to su oni biciklisti do 23 godine, oni će voziti ukupno 6 krugova. Dužina kruga je 6 km i 700 metara. U ovom planinskom biciklizmu nema kilometraže, nego je određena vremenski intervalom dužina trke. Ovo je staza srednje težine i zbog toga je toliki broj krugova i određen. Rudar iz Pljevalja je veoma aktivan klub, ima dobre pojedince i posebno je aktivan. Mislim da aktivnost ovoga kluba u gradu ovdje je veoma bitna jer ovo je ekološki sport, sport koji afirmiše prije svega turizam i zdravu sredinu, prije svega ekologiju. Mi smo ekološka država, evo danas je dan rudara i zbog toga je i upriličeno ovo takmičenje. Pa evo, rekli smo ovo je 6. kup Crne Gore, imaće još jedan kup koji će se održati na Lovćanu, to će biti 7. trofej Lovćana. Mi smo ove godine imali 4 međunarodne trke, na svim tim trkama imali smo predstavnike iz Rudara. Rudar je posebno dobar u kategoriji Andera, dakle u kategoriji Andera ima dobrog biciklistu, to je Goran Cerović, a ima i odlične Kneževića, odličan je kadet i još Vojnović je također odličan kadet. Oni su vozili, Vojnović je vozio i Knežević kao i Cerović, vozili su na trkama, međunarodnim trkama. Jedna je trka održana u ovom Novom Sadu, a jedna je održana u Bijelom Polju. Obje su bile iz kalendara Međunarodne biciklističke unije u klasi gdje se osvajaju svetski olimpijski bodovi. Na takmičenju je učestvovala ekipa Perun iz Nikšića. Razgovarali smo sa trenerom ekipe Anom Petrović. Pa prvo da poželim dobro jutro Pljevljima, mnogo vam je lijep grad, došli smo iz Nikšića da se takmičimo, nadam se da ćemo i odnijeti pehar i po koju medalju. Stazu sam prošla, staza je odlična, fino je obilježena, organizator se potrudio, tako da sam ovi prvi utisci savršeno. Evo sad ćemo da vidimo šta će da bude posle takmičenja. A inače došli smo sa 8 momaka. Ja se neću takmičiti, nažalost, iako planinski biciklizam je jedan od ljepših sportova, nesumnjivo jedan od najljepših ekstremnih sportova, ne privlači žensku populaciju, ali se nadam da će od ove godine pa nadalje to da se promijeni. Ovo je naša prva godina takmičenja, znači mi smo najmlađi klub, prva godina, ali smo se pokazali u takmičarskom pogledu veoma dobro. Tako znači na državnom šampionatu imali smo od 8 kategorija 6 državnih prvaka, što znači pokazuje za dalje da smo mi ipak jedan fin, mlad, ali uspješan klub. Na 6. kupu u planinskom biciklizmu u Pljevljima u kategoriji elita pobjedio je Lazar Tomić iz kluba Perun. Drugi je bio Zoran Tepavčević, također iz kluba Perun. Treći je bio Sanel Martinović. U kategoriji ispod 23 godine pobjedio je Zoran Tepavčević iz ekipe Rudara Pljevlja. Drugi je bio Sanel Martinović iz ekipe Ciklomont Bijelo Polje. Treći je bio Goran Cerović iz ekipe Rudara. U kategoriji juniora prvo mjesto je osvojio Borislav Marković, Ciklomont Bijelo Polje. Drugo mjesto je osvojio Lazar Radović, Tempo Podgorica. Treće mjesto je osvojio Kenan Idrizović, Ciklomont Bijelo Polje.
U kategoriji kadeta prvo mjesto je osvojio Božidar Knežević iz ekipe Rudara, drugi je bio Muarem Salković iz ekipe Ciklomot Bijelo Polje, treći je bio Mladen Zulević iz ekipe Tempo Podgorica. U kategoriji pionira prvi je bio Mladen Bubanja iz ekipe Ciklomot Bijelo Polje, drugi je bio Zečević Zoran, ekipa Perun iz Nikšića, treći je bio Stefan Nedović, ekipa Ciklomot Bijelo Polje. U kategoriji Mastersi prvo mjesto je osvojio Admir Zaimović, Ciklomot Bijelo Polje, drugi je bio Slavko Bakoč, ekipa Peruna iz Nikšića, treći je bio Branko Cerović, ekipa Perun iz Nikšića. U kategoriji Hobi sport prvo mjesto je osvojio Goran Gačević, Rudar Pljevlja, drugi je bio Darko Vukićević, Perun Nikšić, treći je bio Jevrem Čađenović, ekipa Tempo. U kategoriji Hobi fan prvo mjesto je osvojio Igor Đačić, ekipa Perun iz Nikšića, drugi je bio Nikola Debeljević, Rudar Pljevlja i treći je bio Nikola Šundić, Rudar Pljevlja. Pokrovitelj ovog takmičenja je za sve kategorije obezbijedio zlatne, srebrne i bronzane medalje kao i novčane nagrade. Ukupan nagradni fond je bio 300 evra. Svi takmičari su bili obavezni da nose zaštitne kacige i imaju tehničke ispravne bicikle. Sudije ovog takmičenja su bili Damjanović Vela i Laković Radivoj.